Pratite program Radio Televizije Stara Pazova, ovo su vesti dana. 13. po redu regionalni sajam privrede u Novoj Pazovi svečano je otvoren na kompleksu sportsko-rekreativnih bazena u organizaciji Privredne komore Srbije, Regionalne privredne komore Sremskog upravnog okruga i opštine Stara Pazova. Sajam su svečano otvorili savjetnica predsednika Privredne komore Srbije Nervina Ljubović i prvi čovek Staropazovačke opštine Đorđe Radinović. Ovogodišnji sajam okupio oko stotinak domaćih i stranih kompanija čiji su pogoni i predstavništva u industrijskoj zoni i na teritoriji opštine, ali i iz drugih krajeva iz zemlje i regiona. Gosti sajma su predstavnici rumunskog grada Drobeta Turni Severin, čiju delegaciju predvodi gradonačelnik Marius Kreciju. Sajam se održava 26. i 27. septembra od 10 do 19 sati, ulaz je besplatan, a jedna od značajnijih pratećih manifestacija je sajam zapošljavanja, koji će se održati drugog sajamskog dana od 11 do 13 sati, u okviru kojeg će oko 20 kompanija ponuditi do 250 radnih mesta. U okviru prvog dana 13. regionalnog sajma privrede u Novi Pazovi održane su tribine NALED-a, na kojoj se govorilo o njihovim aktivnostima na suzbijanju sive ekonomije od 2017. do 2019. godine, dok su za isti period sumirani rezultati inspekcije rada Republike Srbije na suzbijanju rada na crno u organizaciji Ministarstvo za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja. Ministarstvo trgovine, turizma i telekomunikacija održalo je dva predavanja na sledeće teme: efekti primene zakona o inspekcijskom nadzoru u borbi protiv sive ekonomije i aktivnosti rezultati radne grupe za suzbijanje sive ekonomije. Predstavnici Unije poslodavaca Vojvodine govorili su o njihovim aktivnostima u borbi protiv sive ekonomije u proteklom dvogodišnjem razdoblju, dok su predstavnici Saveza samostalnih sindikata Vojvodine održali predavanje o delovanju sindikata u zaštiti radnika i borbi protiv rada na crno. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić izjavio je sinoć u Njujorku da je sa šefom ruske diplomatije Sergejom Lavrovom imao dobar razgovor i da je ruski ministar pokazao posebno poštovanje prema našoj zemlji, na čemu mu je zahvalan. Zahvaljujući sporazumu između predsednika Srbije i Rusije Aleksandra Vučića i Vladimira Putina, Vojska Srbije se oprema i sve je jače, izjavio je ministar odbrane Aleksandar Vulin. Analiza stanja i budućnost regiona kome su najpotrebniji mir i stabilnost, tema za koju se predsednik Srbije Aleksandar Vučić opredelio za obraćanje Generalnoj skupštini Ujedinjenih nacija, pokazuje šta se nameće kao imperativ srpske politike u traženju rešenja i za Kosovo i Metohiju nakon niza Vučićevih susreta sa svetskim zvaničnicima u Njujorku. Potpredsednica vlade i ministarka građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture Zorana Mihajlović razgovarala je danas sa novom ambasadorkom Bosne i Hercegovine Aidom Smajić, a glavna tema sastanka bili su zajednički infrastrukturni projekti. Alkohol je jedan od najčešće evidentiranih faktora nastanka saobraćajnih nezgoda s poginulima i povređenima. Svako 12. lice nastradalo u saobraćaju u Srbiji nastradalo je u saobraćajnim nezgodama, gde je alkohol evidentan kao jedan od uticajnih faktora za nastanak nezgode. Po istraživanjima Agencije za bezbednost saobraćaja iz 2018. godine, u Srbiji svaki 150. vozač upravlja vozilom pod dejstvom alkohola. Direktor saobraćajne policije Vladimir Rebić izjavio je da saobraćajna policija na godišnjem nivou otkrije oko milion prekršaja, među kojima su najčešći prekoračenje brzine, vožnja pod dejstvom alkohola, nekorišćenje sigurnosnog pojasa i nepropisno korišćenje mobilnog telefona. Saobraćajna policija je danas, 26. septembra, pojačano kontrolisala saobraćaj u okviru projekta Edward Evropskog dana bez poginulih u saobraćajnim nezgodama. Kako navodi MUP, ovaj projekat četvrti put organizuje mreža saobraćajnih policija Evrope TISPOL, realizuje se u svih 29 zemalja članica TISPOL-a, a cilj je da tog dana u saobraćajnim nezgodama na evropskim putevima ne pogine ni jedno lice ili da u najmanju ruku broj poginulih bude što manji. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Pećincima po nalogu nadležnog tužilaštva podneli su krivične prijave protiv dvojice mladića starosti 19 i 20 godina zbog postojanja osnova sumnje da su izvršili krivično delo neovlašćena proizvodnja i stavljanje u promet opojnih droga. Policija je u ataru Pećinaca otkrila zasad sa biljkama indijske konoplje težine oko 9,5 kg koje su, kako se sumnja, uzgajali osumnjičeni. U stanu 19-godišnjeg mladića pronađeno je 38 tableta sa liste psihoaktivnih supstanci i manja količina marihuane, kao i pištolj i 35 metaka, pa je protiv njega podneta i krivična prijava za krivično delo nedozvoljena proizvodnja, držanje, nošenje i promet oružja i eksplozivnih materija.
Komercijalna banka jedna je od najstarijih institucija na srpskom finansijskom tržištu, a u Staroj Pazovi odnedavno posluje u novom većem poslovnom prostoru u ulici Kralja Petra I Karađorđevića broj 22. U ovoj ekspozituri klijentima su dostupni proizvodi i usluge iz svih segmenata bankarskog poslovanja. Osim tradicionalnih bankarskih proizvoda i usluga, Komercijalna banka je pokrenula proces modernizacije i digitalizacije i uvođenjem najnovijih tehnologija i programa koji se koriste u bankarstvu, klijentima omogućila korišćenje proizvoda i usluga koje prate zahteve savremenog života. EPS obaveštava potrošače u Staroj Pazovi da će sutra 27. septembra u vremenu od 8.30 do 14 sati izvoditi redovne elektromontažne radove, te će zbog toga sledeće ulice ostati bez električne energije: Njegoševa od kućnog broja 57 i 54 do 109 i 102, Braće Vanak, Đure Domonje od početka do 101 i 108, Janka Baka od 9 i 16 do kraja, Ćirile i Metodije od početka do 112 i 101, Ferde Klačika od 30 i 33 do kraja, Mihala Filipa, Šafarikova od početka do 120 i 133, Vladimira Hurbana od početka do 14 i 15, Braće Feldi od početka do 17 i 18, Isidore Sekulić od početka do 33 i 32, Tajovskog i ulica Mihala Filipa od početka do 136. Srpski teniser Dušan Lajović izgubio od Južnoafrikanca Lloyda Georgea Harrisa 6-3, 6-3 i ostao bez plasmana u četvrtfinale turnira u kineskom Chengdu. Lajović je poražen od 111. tenisera sveta, 82 mesta slabije rangiranog, za samo 63 minuta igre. Turnir u Chengdu igra se za nagradni fond od više od milion dolara. Sutra u većem delu pretežno sunčano i malo toplije, samo na severu Vojvodine prolazno umereno na oblačenje, ali bez padavina. Vetar slabi umerene severozapadnje u toku dana u postepenom skretanju na jugoistočni. Najniža temperatura od 10 do 15, najviša dnevno od 23 do 26 stepeni. Bile su to vesti i hvala na pažnji.